Kanadske kamiondžije koje se protive obaveznoj vakcinaciji protiv COVID-a blokirale su most Ambasador koji povezuje Detroit u Americi sa kanadskim Windsorom. Demonstranti koji zahtevaju ukidanje pravila o obaveznoj vakcinaciji protiv COVID-19 blokirali su most Ambasador koji povezuje američki grad Detroit i kanadski grad Windsor, saopštila je danas pokrajinska policija Ontarija. Vozačima koji se kreću ka graničnoj tački mosta Ambasador u pravcu zapada savjetuje se da planiraju alternativni put do granice. Most je blokiran noćas, kako prenosi CBC News, demonstranti su poručili da neće napustiti most, ali da će ostaviti jednu traku slobodnu za saobraćaj. Zbog gomile vozila na mostu, saobraćajne gužve su ogromne, a neka vozila su satima bila zaglavljena na prelazu između dve zemlje. Kanadska granična služba savjetovala je vozače da granicu pređu alternativnim putevima, uključujući i tunel 4,5 km istočno od mosta. Protesti širom Kanade traju od sredine januara uz učešće više hiljada vozača kamiona i drugih demonstranata koji se protive obaveznoj vakcinaciji za kamiondžije koji prelaze granicu Amerike i Kanade.